Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je u razgovoru sa ministarkom odbrane Francuske Florence Parly zahvalnost Francuskoj zbog podrške našoj zemlji na evropskom putu i poručio da Srbija ima poverenja u predsjednika Francuske Emanuela Macrona. Predstavnici vlasti i opozicije dogovorili su se u dijalogu kojem posreduje Evropska unija da parlamentarni izbori ne budu u martu, izjavila je predsjednica parlamenta Maja Gojković. Izbori će biti odloženi do posljednjeg datuma koji zakon dopušta, saopšteno je iz stranke Moderne Srbije čiji predstavnici učestvuju u dijalogu. Opština Stara Pazova od Nacionalne službe za zapošljavanje nagrađena je kao jedna od lokalnih samouprava koje su dale poseban doprinos zapošljavanju. U prilog ovom postignuću govore podaci o zaposlenosti prema kojima u ovom trenutku preko 23.000 građana ima posao, uredno su prijavljeni i uplaćuju im se svi porezi i doprinosi. Pre 7 godina svega 10.000 imalo je tu privilegiju. Nezaposlenost iznosi svega nekoliko procenata i polako se spušta u domen statističke greške, izjavio je prilikom dodjele nagrada predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Od danas 14. do 29. decembra na snazi je obustava saobraćaja zbog urgentnog održavanja državnog puta drugog A reda broj 127 na deonici Stara Pazova Stari Banovci, alternativni putni pravac ulica Milenka Pevca, Pereč Odanovića i opštinski put Nova Pazova Stari Banovci. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Memorijal Đure Ondrika 2019. u organizaciji Staropazovačkog slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik održit će se u nedelju 15. decembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 20 sati. U okviru memorijala biće izvedena pozorišna predstava Srem naša kuća, komedija Snogu, u kojoj igra Vladimir Balašćak, glumac Sremsko-Mitrovačkog pozorišta Dobrica Milutinović. Sinoć je u galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi u prisustvu brojne publike svečano otvorena 7. godišnja izložba članova umetničkog udruženja Nova Pazova. Izložba pod nazivom Zadužbina posvećena je zadužbinarstvu u Srbiji. Svoje radove izlaže 30 umetnika. Radi se o izložbi jer su publici predstavljeni portreti značajnih, a skoro zaboravljenih istaknutih Srba i Srpkinja. Izložba će biti postavljena do kraja februara. Članovi folklornog ansambla Dukat u Staroj Pazovi organizuju godišnji koncert koji se održava danas u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Cena ulaznice je 200 dinara. U nedelju ujutru magla ili niska oblačnost. Tokom dana pretežno sunčano i osetno toplije vreme, vetar slabi umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od 0 do 5 stepeni, najviša dnevna od 11 do 15 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijatno.